Chuma blista, chuma peda, la co. Danas ćemo da se upoznamo s jednom lekovitom biljkom koja se zove plućnik. Ona ima šarene listiće što ima tačkice. Uh-huh. I bockaju listići. Šta ima to na listići još? Dla? Dlačice. Dlačice. Cvetići kako su? Cvetići su im šareni. I zašto se koristi? Za pluća, može da se kuva čaj. Kuva se čaj. Hvala plućnjak. Eto tako izgleda plućnjak. Ima ljubičasto, roze i tamno plavo. Bravo. Blista, šuma peda, la ku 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 ku.